U Tirani se održava samit Ukrajina i jugoistočna Evropa, na kojem učestvuje i predsjednik Srbije Aleksandar Vučić. Predsjednici i premijeri Moldavije, Crne Gore, Hrvatske, Severne Makedonije, privremenih institucija u Prištini i predsjednici Saveta ministara Bosne i Hercegovine usaglasili su tekst deklaracije. Naša novinarka Aleksandra Popović prati skup u predstavnici Albanije. Aleksandra, šta je najvažnije u tom dokumentu? Tamara, ja se nalazim ispred Kongresne palate gde se je održavao ovaj samit. Ono što jest za nas najvažnije svakako je da su na intervenciju predsjednika Srbije Aleksandra Vučića izbačene dve stvari iz teksta deklaracije, a to je da se spominje uvođenje sankcija Ruskoj federaciji, kao i kako se u predlogu navodilo maligni uticaj Ruske federacije na zemlje ovog regiona. Dakle, to se ne nalazi u konačnom tekstu deklaracije, ali predsjednik Srbije na tome insistirao. Kako nam je rekao, po završetku plenarnog dela, predsjednica privremenih institucija u Prištini Vljosa Osmani je tražila nekoliko puta da se ne izbacuje taj deo uvođenju sankcija Ruskoj federaciji. Međutim, preovladalo je mišljenje da ipak ne bude to u konačnom tekstu, da zato što je važno da Srbija ne bude uzdržana ili da ne bude protiv. Nisu bili laki ovi razgovori danas u Tirani, kazao nam je predsjednik Srbije. Imao je i susret sa predsjednikom Ukrajine Volodimirom Zelenskim, koji je bio kodomaćin ovog samita i koji se nalazi u prvoj zvaničnoj poseti Albaniji. Evo što je predsjednik Srbije još istakao. Nama je važno da sa Ukrajinom imamo dobre odnose, jer ne zaboravite, Ukrajina nije priznala Kosovo i ne zaboravite, eventualno drugačija odluka Ukrajine bi veoma ozbiljno uticala na najmanje dve evropske zemlje. Tako da verujem da ćemo nastaviti da gradimo prijateljske odnose sa Ukrajinom, a poštujući odluku Saveta za nacionalnu bezbednost još od pre dve godine, istrajati u politici prijateljstva prema drugim akterima sa istoka Evrope, uključujući i Rusku federaciju. Predsjednik je najavio da će kasnije danas imati još jedan bilateralni susret sa predsjednikom Ukrajine Volodimirom Zelenskim. Ono što je ovde u Tirani planirano za sutra, dakle po završetku ovog samita Ukrajine i jugoistočna Evropa, jeste samit, odnosno regionalni samit o planu razvoja i konvergenciji. U pitanju je onaj plan koji je Evropska komisija usvojila u novembru mesecu prošle godine, a tiče se finansijske pomoći zemljama Zapadnog Balkana. U pitanju je pomoć od ukupno 6 milijardi evra. Srbija je mnogo na tom putu socioekonomskih integracija učinila i kao osnivač inicijative Otvoreni Balkan. Predsjednik Srbije će sutra ostati takođe na ovom regionalnom skupu. Evo šta je najavio, o čemu bi se moglo još razgovarati. Mislim da su to životnog značaja teme za nas. To su one o kojima sam govorio. Dakle, jedinstveno tržište. Mi tu imamo probleme. To ljudi misle da je to kao lako, pa se to nama sviđa, pa ćemo da uzmemo. Ne, ima tu problema. Jer oni traže od nas da mi prestanemo sa subvencijama za dovođenjem stranih direktnih investicija od 2027. Mi tražimo da to ide od najranije 2029. ili 2030. Hoćemo i dalje da privlačimo najveći broj investitora. To je jedna tema za nas koja je teška. Ove druge, uglavnom, smo spremni za reforme, zeleni koridori, jedinstveni platni promet, SEPA, sve su to pitanja za nas od ključnog značaja. I ono što je takođe problem, to je ono na što će oni ići, na takozvani procurement bills, dakle na nabavke, pre svega koji idu vlada na vladu, G2G, pre svega naš odnos sa Kinom. I evo, u oči sutrašnjeg samita posvećenog planu za razvoj Zapadnog Balkana, jedan veliki korak u napred je napravila Srbija i ostale članice Otvorenog Balkana. To je uvođenje jedinstvenog tržišta radne snage koje bi trebalo da počne u punom kapacitetu da funkcioniše u prvoj nedelji marta meseca. Toliko za sada iz Tirane. Studio. Hvala, Sandra, na ovom izveštaju i sutra pratimo regionalni samit iz Tirane.